U ulici Strahinje Ćebana u toku su završni radovi na uređenju trotoara u vrednosti od oko 5 milioni 600 hiljada dinara. Značaj ovih radova utoliko je veći kada se uzme u obzir da navedena ulica pripada centralnoj gradskoj zoni i predstavlja jednu od najprometnijih saobraćajnica. Na južnoj strani je rekonstruisan trotoar uz višespratne stambene zgrade i tu smo uradili, kao što i sami znate, prilaze. Formirano je 49 parking mesta sa raster pločama za potrebe stanara stambenih zgrada. Urađena je sanacija postojećih pešačkih površina na severnoj strani, presvlačenjem novim slojem asfalta u zamenu uličnih i višnjaka. Ovim projektom realizovano je parcijalno uređenje trotoara u ukupnoj dužini od 1890 metara kvadratnih. Investitor radova je Direkcija za urbanizam i izgradnju Leskovac, a izvođač sistem SNL graditelj Leskovac. U prethodne 4 godine preko Direkcije za urbanizam i izgradnju rekonstruisali pešačke površine u mnogim drugim ulicama. Ukupna površina izgrađenih ili rekonstruisanih trotoara iznosi 16.500 metara kvadratnih. U ove radove uloženo preko 50 miliona i 400.000 dinara. Pored toga smo preko programa razvoja komunalne infrastrukture, preko Agencije za lokalni i ekonomski razvoj u Donjem Sikovcu izgradili još 1200 metara trotoara sa biciklističkim stazom, kišnom kanalizacijom i položenim optičkim kablom u iznosu od 24 miliona dinara. U ulici Strahinje Ćebana i južna i severna strana trotoara uređuju se i sadnjom drvoreda između parking mesta, a bit će ugrađena i zaštitna pešačka ograda. Na južnom trotoaru predviđena je sadnja crvenolistog hrasta i par stabala lažnog badema, kao i veliki broj perena. Što se tiče severne strane trotoara, tu je zasađen kuglasti bagrem, to je kalemljena vrsta koja ne formira veliku krošnju zbog širine trotoara, pošto je trotoar previše uzak. Što se sadnje inače tiče, počela je jesenja sadnja u gradu. Juče smo zasadili drvored u Mlinskoj, danas se tamo nastavlja sadnja. Tu imamo, pošto je širina trotoara i zelene trake dozvoljava, možemo da formiramo dupli drvored i u toj zelenoj površini sadimo još par stabala. Sadnja je u sklopu ugovora o nabavci dendromaterijala za 2016. godinu, čija je ugovorna vrednost sa PDV-om 2 miliona i 364 hiljade dinara. Planira se sadnja drvoreda i u Radničkoj ulici, ulici 7. juli u parku Kralja Petra i po naseljima. Ukupno će biti zasađeno 200 stabala. Radovi na rekonstrukciji u gradnji gajger slivnika i slivničkih veza počeli su na više lokacije u gradu. Vrednost ovog ugovora je oko 3 miliona dinara, a rok za završetak 45 dana. Radove su obišli gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović i Milenko Milenković, direktor Direkcije za urbanizam i izgradnju. Ugovorom je predviđena rekonstrukcija gajger slivnika, koji su oštećeni, koji su nefunkcionalni, što ima za posljedicu zadržavanje vode na kolovozu. Pored toga, planirana je rekonstrukcija veze između slivnika i kanalizacione mreže. Do sad je rešeno nekoliko lokacija. Rudarska ulica, ulica Stanoje Glavaša, na raskrsnici Miloša Obilića i Balkanske, Prvomajska ulica, Durmitorska ulica, Beogradska ulica. Sljedeća lokacija na kojima će da se radi. Raskrsnica ulice Pane Đukića i Stojana Ljubića. Slivnik ulici Stara Dušana, kao i slivnici ulici Nikola Đurić u Bobištu, kao i mnoge druge. Na ovaj način povećavamo kvalitet sistema za odvođenje vode u gradu i nastojimo da sprečimo da se voda zadrži na kolovozu posle većih padavina, kazao je gradonačelnik. Kako bi se sprečila krađa slivnika, rešetke su livenog vozene sa sistemom protiv krađa, to jest sa zaključavanjem. Ugradili smo ove godine 160 antivandal slivnih rešetki u vrednosti od 2,1 milion dinar. U prošle godini smo ugradili 210 slivnih rešetki, čime smo povećali bezbednost na putevima i smanjili mogućnost upada naših sugrađana u otvore koji su neobezbeđeni. Izvođač radova je građevinska zanatska zadruga Pionir iz Vlasotinca, a investitor Direkcije za urbanizam i izgradnju Leskovac. Srpska napredna stranka danas 21. oktobra obeležava 8 godina od svog osnivanja. Uspeli smo da za kratko vreme postanemo prepoznatljiva stranka koja je nosilac pozitivnih promjena u našem društvu. Ovaj jubilej Srpska napredna stranka obeležava u vremenu kada ima ogromnu podršku građana i kada zauzima odlučujuću poziciju vladi Republike Srbije, navodi se u današnjem saopštenju Srpske napredne stranke i dodaje.
Podrška koju smo dobili na izborima održanim u aprilu ove godine govori da su građani u nama prepoznali ljude kojima je na prvom mestu dobrobit Srbije i njenih građana. Prioriteti Srpske napredne stranke i nadalje će biti dovođenje investitora, otvaranje novih pogona, obrazovanje mladih, razvoj poljoprivrede, a sve to kako bi obezbedili bolju budućnost za našu decu. Suočavali smo se sa brojnim izazovima u čitavoj Srbiji i u Leskovcu, a za sve ovo vreme dokazali smo da se naša politika ne temelji na lepim rečima, već isključivo na delima. Smanjenje broja nezaposlenih za oko 5000 ljudi, oko 50 asfaltiranih ulica, stabilizacija poslovanja u većini javnih preduzeća, rekonstrukcija i izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže, renoviranje škola, zdravstvenih ustanova i značajna promjena izgleda grada samo su neki od naših rezultata. Nastavit ćemo i dalje da radimo odgovorno na novim investicijama, novim zapošljavanjima, novim ulaganjima u infrastrukturu grada. Zahvaljujemo svim građanima koji daju podršku Srpskoj naprednoj stranci i njenom lideru Aleksandru Vučiću, jer bez naših građana i njihovog poverenja ne bismo mogli da nastavimo da radimo na poboljšanju uslova u Srbiji, zaključena na kraju saopštenja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac. Tehnološki fakultet u Leskovcu danas je svečanom akademijom obeležio 37 godina postojanja i rada. Svečanosti su osim zaposlenih i studenata prisustvovali i rektor Univerziteta u Nišu Dragan Antić, prvi dekan Tehnološkog fakulteta profesor dr. Živan Stojković, predstavnici lokalne samouprave i brojne druge ugledne zvanice. Uz Pedagoški fakultet u Vranju, Tehnološki fakultet u Leskovcu je teritorijalno distanciran od sedišta univerziteta, ali je njegov nerazdvojiv deo i potvrda da su daljine samo u razmišljenju. Ovaj fakultet daje pun i konstruktivan doprinos radu i razvoju našeg univerziteta i svojim rezultatima doprinosi izvrsnosti univerziteta u Nišu. Tehnološki fakultet u Leskovcu jedini je državni fakultet koji školuje visoko obrazovane kadrove na biohemijskom i tekstilnom odseku u oblasti farmaceutsko-kozmetičkih, prehrambenih, tekstilnih, hemijskih tehnologija južno od Beograda. Imajući u vidu značaj oblasti u kojima Tehnološki fakultet obrazuje studente, neophodan je napor kako univerzitetske zajednice na inoviranju i osavremenjavanju studijskih programa u cilju obrazovanja stručnjaka čije će diplome i znanja biti konkurentni na tržištu i primenjivi u različitim oblastima privrede, tako i van privrede i lokalne samouprave pri stvaranju uslova za praktičnu primjenu naučnih rezultata i znanja. U životu čoveka postoje trenuci izuzetne sreće, radosti, zadovoljstva i oduševljenja. Događaje koji su mu ulepšali i obogatili život, utisnuli pečat trajne nostalgičnosti, ali i ponosa, potvrdili raznog njegovog postojanja i evo danas, sa velikim uzbuđenjem, ali i sa strepnjom, da ne mogu da iskažem sve damare svoga srca kad sam u prilici da dekanu i svim njegovim saradnicima i studentima čestitam dan fakulteta koji je duboko zakoračio u četvrtu deceniju svoga postojanja kao simbol velikog entuzijazma, ali i vizionarstva da bude ukras budućih pokoljenja. Zato imali veće sreće za prosvetnog radnika od toga da bude učesnik u proslavi jednog od najvažnijih događaja u prosvetnoj istoriji našeg kraja, kad se obeležava rođenje prve visokoškolske ustanove, a pogotovo ako je bio jedan od učesnika u njenom stvaranju i imao tu privilegiju da rukovodi prvih godina njenog uzrastanja i sazrevanja i da svoj radni vek završi upravo tu. Početkom oktobra ove godine svoje studiranje započela je 38. generacija studenata i po svim pokazateljima svake godine fakultet postaje za nijansu bolji, stabilniji i jači, kazao je Ljubiša Nikolić, dekan Tehnološkog fakulteta. U protekloj školskoj godini diplomiralo je 43 studenata na osnovnim akademskim studijama po novom bolonjskom procesu i 34 po starom programu. Još 31 student na master akademskim studijama i odbranjene 7 doktorske disertacije. U svih 37 godina ukupno je diplomiralo 1798 studenata, 129 na master programima, odbranjeno 66 magistarskih teza i 64 doktorskih disertacija. U prethodnoj godini fakultet je po drugi put akreditovao svoje studijske programe na osnovnim i master akademskim studijama za drugi petogodišnji ciklus i po treći put akreditovao svoje oblasti naučno-istraživačkog rada za četvorogodišnji period. Po prvi put je akreditovan novi master program upravljanja materijalnim i energetskim tokovima na engleskom jeziku.
Sa tog smera su naša dva studenta, nakon što su položili testove za upis, 24. septembra ove godine otputovali u Nemačku da nastave svoje školovanje još jednu godinu na master studijama na Univerzitetu u Trieru uz odobrenu stipendiju. I tako će dobiti master diplomu Nemačkog univerziteta. Ispred lokalne samouprave prisutne je pozdravio zamenik gradonačelnika Dragan Jovanović, koji je kazao da je želja grada da privuče što veći broj studenata iz drugih gradova, ali i da što više mladih ostane da se školuje, živi i radi u Leskovcu. Zato svake godine nagradimo oko 500 mladih talenata, među kojima su i studenti ovog fakulteta, i omogućavamo stručnu praksu najboljim diplomcima. Takođe, grad i resorno ministarstvo uložili su značajna sredstva u sređivanje doma učenika i studenata kako bismo svetskim standardima smeštaja privukli što više đaka iz okolnih gradova. Poštovani predstavnici Tehnološkog fakulteta, želim vam da ovaj fakultet nastavi da unapređuje kvalitet studija i da se razvija kao naučno-istraživački centar. Ovom prilikom dodeljene su dve jubilarne nagrade profesoru Dragiši Saviću za 30 godina rada i docentu Mariji Tasić za 10 godina rada. Nagrade su uručene i najboljim studentima. Tehnološki fakultet u Leskovcu počeo je s radom 22. oktobra 1979. godine kao 9. fakultet Univerzitetu u Nišu. Od 2007. 2008. godine studije se izvode po Bolonjskoj deklaraciji na studijskim programima hemijske tehnologije, prehrambene tehnologije i biotehnologije i tekstilna tehnologija. Vreme sutra oblačno i sveže sa kišom, a više padavina očekuje se tokom jutra. Već tokom jutra i pre podneva u severozapadnim, a posle podne uveče i ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Vetar će biti slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura kreteće se od 8 do 12, a maksimalna dnevno 12 do 18 stepeni. Narednih dana tokom jutra ponegde će biti maglovito, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i toplije, povremeno uz umerenu oblačnost. Maksimalna temperatura u nedelju kreteću sa 14 do 19, a u ponedeljak oko 20 stepeni. Zadržava se period sa nepovoljnom biometeorološkom situacijom. Oprezno se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim i respiratornim tegobama. Glavobolja i neraspoloženje su mogući kod meteoropata. Preporučuje se dodatna pažnja u saobraćaju.